بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala Allahu Đelešanuhu, salat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve vjernike i vjernice, muslimane i muslimanke do sudnjega dana. Braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja bih kratko, da ne duljim, jer Hafiz ima mnogo toga da nam kaže večeras, tefsir časnog Kur'ana. Molim Allah Đelešanuhu da vas nagradi što ste došli ovdje. Molim Allah Đelešanuhu da nagradi oni koji to live prati, jer nas 15 ovdje, hvala Allahu, pa se pridržavamo ovih epidemioloških mjera, puta tamo negdje 1000 ili 1500 ili 2 ljudi koji to live prati, ili puta još 1 ili 2 člana naših porodici, alhamdulillah, to je jedan veliki hajr. Ja molim Allah Đelešanuhu da nagradi naših Hafiza što je odvojio svoje vrijeme da dođe ovdje sa nama da podijeli sve što je korisno. I molim Allaha Đelešanuhu da zaista sve ovo što on kaže, kao i što je ovo kazao do sada, bude od koristi svima nama. Budu Hafiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hvala Allahu Đelešanuhu koji nam je omogućio da se i večeras okupimo u ovoj lijepoj Allahu Đelešanuhu kući s namjerom da učimo i izučavamo i proučavamo Allahu Đelešanuhu ajete i njegove poruke i nadamo se da ćemo biti od onih koji su spomenuti u hadisu da ih čeka zbog takvog dijela nagrada, da će Allah Đelešanuhu spomenuti kod onih koji su kod njega, da će i meleki obaviti svojim krilima, da će Allah Đelešanuhu obasuti sa svojom milošću i da će osjetiti smirenost u svojim srcima zbog toga što su se okupili da uče, proučavaju Kur'an i spominju uzvišenog Allaha Đelešanuhu, našeg gospodara. Večeras ćemo, ako Bog da, nešto kazati o značenjima prve sure koja se nalazi u Kur'anu, sure Al-Fatiha, bez ambicije ili bez imalo nade da ćemo kazati sve ovoj suri. Njene poruke i pouke koje se nalaze su neiscrpne i večera želimo samo da postaknemo prije svega sebe, a onda i ostale da intenzivnije i više i češće razmišljaju o ovoj suri za koju Allahu Đelešanu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako nam prenosi Ubej ibn Kab radijallahu anhu, kazao: ni u Tevratu, ni u Inđilu, a ni u Kur'anu nije objavljena sura koja je slična suri Fatihi. To je 7 ajeta čije se poruke ponavljaju i to je Kur'an veličanstveni, kako veli naš plemeniti poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Naravno da ovaj hadis treba da nas zaintrigira, da skrene našu pažnju i da
pokušamo otkriti i odgonetnuti zbog čega je ova sura toliko specifična da ni u jednoj svetoj Božjoj objavi pa ni u Kur'anu nije objavljeno nešto slično. Mi znamo da Allah dželešanuhu propisao i odredio da ovu suru učimo na svakom rekatu namaza koji obavljamo. Znači, ukoliko klanjamo sve farzove i sunete koje je propisao Allah dželešanuhu, mi 40 puta minimalno svaki dan treba da proučimo ovu suru, a da poruke i pouke koje se nalaze u njenim ajetima svaki dan toliko puta trebaju proći kroz naše umove, kroz naša srca, kroz naše duše, što govori o naslušnoj potrebi značenja koja ova sura u sebi krije. Sejid ibn Mu'alla radijallahu anhu pripovjeda da jedne prilike bio u mesdžidu zajedno sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, pa mu je on kazao: prije nego što izađemo iz ove džamije, ja ću te, kaže on ovom plemenitom ashabu, podučiti najveličanstvenijoj suri u Kur'anu. I prije nego što su izašli, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme podučio ga je suri Fatihi. Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu prenosi da je prokleti Iblis 4 puta teško zajaukao u svom bijednom životu. Kaže, prvi puta kada je proklet, drugi puta kada je protjeran iz dženeta, treći puta kada je došla objava Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i četvrti puta kada je objavljena sura El Fatiha, jer je bio prokletnik svjestan koristi koje će ova sura donijeti sljedbenicima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ova sura, kao što se bilježi u tefsirima, ima 12 imena. Ta njena imena u stvari opisuju neka od njenih značenja i govore o njenoj bitnosti. Prije svega, ova sura je u hadisu nazvana suratu salah, namaz, jer je ona suština namaza i nema namaza bez učenja ove sure. Također, jedno od njenih imena je hamd, zahvala. Fatihatul kitab, sura koja otvara kitab, knjigu. Fatihatul Kur'an, knjiga koja otvara Kur'an. El Methani, sura čije se poruke i pouke ponavljaju. Kur'anul Azim, veličanstveni Kur'an. Jedno od njenih imena je Eš-Šifa, lijek, Er-Rukja. Znači sura koja se uči kao rukja za zaštitu ili izlječenje duševnih ili fizičkih bolesti. Ona se naziva još i El-Esas, ona je temelj i Kur'ana i temelj našeg vjerovanja. El-Vafija, to je sura koja je cjelovita. Njeno učenje se u namazu ne može parčati ni poloviti i da bi namaz naš bio ispravan, moramo u cijelosti proučiti ovu suru, za razliku od svih ostalih sura za koje nam je dozvoljeno da proučimo i neke od njenih ajeta, a da na drugom rekatu nastavimo sa njenim učenjem. Znači, Fatiha se ne smije poloviti niti dijeliti i zato je nazivamo El-Vafija. I posljednje njeno ime je El-Kafije, to jest ona čije je učenje dovoljno. Znači, u namazu nam je dovoljno da proučimo Fatihu umjesto neke druge sure, a nijedna druga sura ne može zamijeniti suru Fatihu u namazu. Ovo su, znači, prema mišljenju i tvrdnjama mufesira, neka od imena ove sure koje su oni izveli iz predanja i hadisa koja govore o ovoj temi. Allah dželešanu je u suri Hidžr objavio: Estaizu billah, وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Mi smo ti, Muhammede, objavili 7 ajeta čije se poruke ponavljaju i Kur'an veličanstveni. Prema mišljenju velikog broja mufesira, ovih 7 ajeta koji se spominju u suri Hidžr je u stvari sura Fatiha. To je sura čije se poruke ponavljaju kroz Kur'an, jer je ona suština učenja Kur'ana, i to je sura čije se učenje iz dana u dan, kao što smo kazali, svaki dan ponavljaju u namazu. Allah dželešanuhu je odredio da prva rečenica u Kur'anu bude Elhamdulillahi Rabbil Alamin. I to svakako nije ni slučajno i to svakako ima svoju težinu i određena značenja. Mi znamo da je Adem a.s. nakon što je stvoren i nakon što je udahnuta duša u njega, prvo što je kazao bilo je Elhamdulillah, hvala Allahu. Isto tako, učeći Kur'an, vidimo da su dove svih prijašnjih poslanika od Nuha, Davuda, Sulejmana, Ibrahima a.s. bile upravo, odnosno načini na koji su se oni zahvaljivali Allahu dželešanuhu, bilo upravo ove riječi:
وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي نَجَّانَا, reci hvala Allahu koji nas je spasio. وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ. I njih dvojica rekoše, to je Davud i Sulejman, hvala Allahu koji nas je odlikovao nad brojnim svojim robovima. Isto tako, opisujući stanovnike dženeta i način na koji će se oni zahvaljivati Allahu dželešanuhu na blagodatima koje su vidjeli ili doživjeli u dženetu, jeste to da će ahiru da'vahum anil hamdulillahi rabbil alamin. I njihov posljednji povik, poziv ili konstatacija stanovnika dženeta bit će neka hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Znači, ova prva rečenica, ovaj prvi ajet u prvoj suri u Kur'anu svakako da u sebi nosi brojna značenja i poruke s kojima mi trebamo cijeli svoj život da živimo. Mi prije svega čim se probudimo trebamo kazati alhamdulillah, hvala Allahu dželešanu. Ove riječi, ova sintagma alhamdulillah, hvala Allahu dželešanuhu ima svoje određene psihološke efekte na nas kao Allahove dželešanuhu robove. Jer kada musliman kaže ove riječi svjestan potrebe da izgovara, on je u stvari svjestan Allahovi dželešanuhu blagodati s kojima ga je obosao. On izgovara ove riječi zadovoljan sa onim što mu je Allah dželešanuhu podario. Znači, on živi zadovoljnim životom. Čovjek kada živi zadovoljan i sretan, on će koristiti i sebi, koristit će i drugim i širit će optimizam među drugim ljudima. Znači, ove riječi, alhamdulillah, su u stvari jedna optimistična poruka prije svega nama, a onda nakon toga svim drugim ljudima da skrenu svoju pažnju, da skrenu svoje misli prema blagodatima kojima je Allah dželešanuhu obdario. Naime, Šakik ibn Ibrahim kaže da se zahvalnost Allahu dželešanuhu sastoji iz 3 komponente. Prva je priznanje da su sve blagodati koje posjedujemo od Allaha dželešanuhu. To je prema njegovom mišljenju prvi uvjet da bi bili zahvalni Allahu dželešanuhu i da bi ove riječi koje izgovaramo imale svoju težinu. Drugi jeste da budemo zadovoljni sa onim što nam je Allah dželešanuhu dao od tih blagodati. I treći uvjet ili treća komponenta zahvalnosti Allahu dželešanuhu jeste da blagodati koje nam je Allah dželešanuhu podario ne trošimo ili ne koristimo u griješenju prema njemu. Znači, ovo su 3 osnovna uvjeta ispravnosti ili validnosti izgovaranja ove riječi kako bi one imale svoju punovažnost i svoju težinu. A u tom smislu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: "Et-tuhuru šatrul iman." Čistoća je pola imana, pola vjere. Walhamdulillahi temla'ul mizan. A riječi alhamdulillah koje izgovori musliman, svjestan Allahove dželešanuhu veličine blagodati kojima je ga obasuo. Musliman koji je svjestan da sve što ima i posjeduje stvari od Allaha dželešanuhu. Kada te riječi izgovori musliman koji te blagodati koristi u ono sa čime je Allah dželešanuhu zadovoljan, kada jednom izgovori te riječi alhamdulillah, njegova vaga dobrih dijela bude puna. To zbog toga što se on u stvari zahvalio Allahu dželešanuhu svojim životom cjelokupnim, svojim cijelim danom, svim svojim djelima koje čini. On je to samo krunisao riječima alhamdulillah, pa je Allah dželešanuhu zbog veličine i težine tih djela koje je uradio napunio vagu njegovih dobrih djela jednim izgovaranjem ovih riječi. A u nastavku hadisa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Alhamdulillah ve subhanallah ve bihamdihi." Ispunjavaju ove riječi, znači neka je hvala Allahu dželešanuhu i slavlje neka je on, ispunjavaju sav prostor između nebesa i zemlje. To zbog toga ili to tek nakon toga, nakon što smo svjesni načina ono koji je ispravan, na koji trebamo da se zahvaljujemo Allahu dželešanuhu. Inače, u jezičkom smislu, u arapskom jeziku, ovaj glagol hamide jahmedu, od koje je izveden ovaj infinitiv alhamdulillahi rabbil alamin, ima 3 značenja koja se međusobno nadopunjuju. Prvo je zahvalnost. Drugo značenje jest pohvala za savršena svojstva i osobine koje neko posjeduje, u ovom slučaju niko drugi do Allah dželešanuhu, jer je jedino on savršen
kada su u pitanju osobine i svojstva. I treće značenje jeste zadovoljstvo. Pa kada kažemo elhamdulillah u jezičkom smislu, mi smo kazali hvala Allahu, onome koji je savršen i zadovoljan sam sa Allahom Đelešanuhu kao mojim gospodarom, kao Bogom kojeg obožavamo. To je znači u jezičkom smislu značenje ove riječi. Riječ rab u arapskom jeziku znači onaj koji posjeduje, onaj koji održava, onaj koji upravlja, onaj koji određuje, onaj koji objedinjuje i onaj koji zaslužuje ili onaj koji je jedino obožavan. To su značenja u arapskom jeziku kada je u pitanju riječ rab. Inače, ovo ime našeg uzvišenog gospodara rab se često koristi u dovama, pa ćemo primijetiti da su prijašnji poslanici u kuranskim dovama koje se prenose do nas često upotrebljavali Rabbena atina fi dunja hasaneten, gospodaru naš, Rabbena gfirli vali valideje, gospodaru oprosti meni, roditeljima mojim i svim vjernicima. Znači, kada je u pitanju upotreba ove imenice, ovog imena koje se odnosi isključivo samo na Allaha Đelešanu, ono je vrlo frekventno u Kur'anu do te mjere da neki učenjaci na osnovu toga smatraju da je ovo ime jedno od njegovih, odnosno Ismullahil Adam, jedno od najvećih imena kojima se on doziva jer je često u upotrebi u Kur'anu i u dovama Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je u pitanju riječ alemin, svjetovi, ona je izvedena iz imenica alemun i alametun, a to opet u arapskom jeziku označava pojave ili događaje ili predmete koji svojim postojanjem ukazuju na onoga koji je dao. Oni su u stvari išareti ili pokazatelji da s obzirom da oni postoji u stvari onaj koji je te stvari dao. Tako da svjetovi koji su spomenuti u ovom prvom ajetu sure Fatiha u stvari svojim postojanjem govore o tvorcu koji je stvorio. Hvala Allahu Đelešanu, gospodaru svih svjetova. Allahu poslanik alejhi selam je kazao tefekkeru fi halqillahi wala tefekkeru fillah. Razmišljajte o Allahovim Đelešanu stvorenjima, a nemojte razmišljati o Allahu direktno. Zbog čega? Zbog toga što mi, kao što smo spomenuli prošli puta, govoreći o značenjima imena Allah, ne možemo svojim ograničenim i skučenim razumima i pameću shvatiti suštinu i bit Allaha Đelešanu. Međutim, proučavajući svjetove koje je on stvorio, mi ćemo, izučavajući te svjetove, shvatiti i spoznati da je gospodar, stvoritelj, koji je te svjetove stvorio i dao beskrajno moćan, beskrajno pametan, beskrajno mudar, znači u svim superlatima i kroz izučavanje tih svjetova vidjet ćemo u stvari kolika je veličina našeg uzvišenog gospodara Allaha Đelešanu. S tim u vezi kazat ćemo da su sve nauke koje se bave proučavanjem pojava oko nas, kao što su kada je u pitanju mi, kao ljudska vrsta, životinje koje nas okružuju, bilje, planeta, zemlja, svemir, nebesa i tako dalje, sve nauke kao što su astronomija, fizika, biologija i hemija su u stvari nauke koje govore o veličini i ljepoti Allaha Đelešanuhu stvaranja i otkrivanja zakona koje Allah Đelešanuhu u toj prirodi dao. Ulema je naravno raspravljala o kakvim se svjetovima ovdje radi. Na šta se odnosi riječ svjetovi? Odgovor na to pitanje ili prema mišljenju većine mufesira dao nam je Musa alejhi selam u njegovom dijalogu sa faraonom kada ga je faraon pitao vama rabbul alamin, a ko je to Musa, ko je to gospodar svjetova, upitao je faraon, a Musa alejhi selam mu je odgovorio rabbu samavati wal ardi wama bejnehuma in kuntum mukirin. Gospodar svjetova je gospodar nebesa i zemlje i svega između njih ako vi hoćete da vjerujete. Postoje naravno i neka druga mišljenja, ali prema mišljenju većine mufesira u stvari pod svjetovima se ovdje misli na sve drugo, na sve osim Allaha Đelešanu, odnosno na sve što je on stvorio. Ar-Rahman Ar-Rahim, sveopći dobročinitelj, milostivi, o značenjima ovih imena smo govorili prilikom govora o bismili, tako da nema potrebe da na ovom mjestu to ponavljamo. Međutim,
ulema koja se bavi jednom poddisciplinom u tefsiru, kao što je munasebat fil ajat, znači o vezama ili vezi između ajeta, kaže sljedeće. Prvi ajet koji glasi hvala Allahu gospodaru svih svjetova ima za cilj ili jedno od njegovih značenja je to da proizvede u našim srcima strah i strahopoštovanje, jer je on gospodar svjetova, neko ko nas može mučiti, kažnjavati, uništiti u trenu oka i tako dalje, i to u vjerničkim srcima treba da proizvede strah. Međutim, naša vjera se ne temelji samo na strahu, nego i na nadi. I cilj ili jedna od poruka ili koristi od ovih ajeta Ar-Rahman Ar-Rahim jeste u stvari da kod vjernika probudi i nadu. Ako je on gospodar svjetova, on je i sveopći dobročinitelj i milostivi, tako da vjernici u stvari žive uvijek između straha i nade. U tom smislu ili s tim značenjima upotrijebljeni su brojni ajeti u Kur'anu koji upravo žele od nas to da živimo između straha i nade. Nebbi ibadi anni enel gafurur rahim. Obavijesti robove moje da sam ja milostivi i da puno praštam. Wa anna adabi huvel adabul alim, ali da je i moja kazna bolna za one koji je zasluže. Ovdje imamo, ili ovi ajeti prvi iz sure Fatiha su u stvari lijek za dvije krajnosti u koje mogu ljudi zapasti. Prva je krajnost puste nade i želje. Oni koji ništa ne rade, a nadaju se da će dobiti ili zaslužiti ili da će im se desiti dobro, a nisu ništa uradili da to dobiju. To su oni koji se povode za pustim željama. Druga krajnost jesu oni koji su izgubili nadu Allahu dželešanuhu milost. I jedni i drugi prestaju raditi dobra djela i odaju se griješiti. Da se to ne bi desilo, ova prva dva ajeta Allah dželešanuhu nas je upravio ili učinio umetom sredine, središnice, a to je da živimo između ove dvije krajnosti. Maliki Jeumidin, vladar sudnjega dana, također ajet koji u srcima vjernika treba da probudi svijest o tome da će polagati račun pred gospodarom svjetova, što direktno ima utjecaj na njihove živote, pa neće raditi svašta ili trudit će se da čine što više dobrih djela. Neko je postavio pitanje kako to da se Allah dželešanuhu naziva vladarem sudnjega dana kada se sudnji dan još uvijek nije desio. Kako može neko biti vladarem nečega što još uvijek ne postoji? Mufesiri odgovaraju na ovo pitanje na sljedeći način. Maliki Jeumidin, ova imenica Malik je u stvari particip aktivni koji u arapskom jeziku može imati značenje budućnosti, pa kada ga upotrijebimo, ono može imati značenje sljedeće. Kada nastupi sudnji dan, njegov vladar, njegov Malik će biti Allah dželešanuhu. Znači, značenje ove riječi jeste značenje iz budućnosti, a prema mišljenju drugih učenjaka, ovaj ajet znači da je jedino Allah dželešanuhu u stanju da proizvede ili da dadne sudnji dan. Niko drugi osim njega ne može odrediti, učiniti da se sudnji dan desi. To su neka od značenja ovog ajeta, a prema mišljenju većine mufesira ovo prvo značenje je ispravnije, to jest da će on, kada nastupi sudnji dan u budućnosti, biti njegov neprikosnoveni vladar i da će on upravljati njime. Također se postavlja pitanje zbog čega Allah dželešanuhu u ovom ajetu posebno spominje da je on vladar sudnjega dana, kada je on vladar svega što postoji i sada i u prošlosti i u budućnosti. Mufesiri također daju odgovor na ovo pitanje pa kažu: u životu na ovome svijetu bilo je onih koji su za sebe tvrdili da su vladari, makar formalno, makar iz zablude, makar iz stramputice, tvrdili su, kao što smo svjedoci toga, da čak se neki nazivaju, što je itekako zabranjeno i mrsko Allahu dželešanu, i zbog toga će biti kažnjeni, nazivali su se vrhovnim vladarima. Međutim, na sudnjem danu, kada Allah dželešanu upita sve stvoreno, limen il mulkul jevm, kome vlast pripada danas, niko taj dan, ni najoholiji, ni najpokvareniji, ni najveći griješnik, ni faraon, niti bilo ko drugi u istoriji čovječanstva neće smjeti dići glavu, neće smjeti otvoriti usta, neće smjeti otvoriti oči iz straha od Allaha dželešanu i znači bit će tišina. Pa će Allah dželešanu odgovoriti, odnosno meleki: Lillahil vahidil kahar, vlast
upravljanje, moć pripada jedino Allahu koji sve nadvladava i koji je jedini Bog. Riječ dan u ovom ajetu, odnosno u Kur'anu, se spominje sa više značenja. Mi u našem svakodnevnom životu, kada spomenemo ovu imenicu dan, ona je period od izlaska sunca do zalaska sunca. Međutim, u Kur'anu se spominje i sa nekim drugim značenjima, može se upotrijebiti za dio dana, a u ovom slučaju kada se govori o sudnjem danu, taj dan će trajati od trenutka proživljenja ljudi do njihovog ulaska u džennet ili džehennem. To je dan koji će, kako stoji u Kur'anu ili u nekim ajetima, trajati i 50.000 godina. Sljedeći ajet, Iyake na'budu ve iyake nesta'in, je u stvari suština našeg života, suština našeg vjerovanja, suština našeg islama. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Prva 3 ajeta govore o Allahu dželešanuhu i njegovim osobinama i svojstvima. Ovaj ajet, za razliku od prva 3 ajeta, govori o stanjima ili stanju jednog vjernika. O stanju u kojem bi se trebao vjernik da nalazi u odnosu na gospodara svjetova, koji je sveopći dobročinitelj, milostivi, koji je vladar sudnjega dana, a to jeste da mu ponizno, skrušeno, iskreno i samo njemu čini ibadet i da samo njemu robuje. Inače, riječ ibadet u jezičkom smislu, u arapskom jeziku, znači pokornost i poniznost. To je značenje ove riječi u arapskom jeziku. Inače, ovaj ajet je u odnosu na klasični stil izražavanja u arapskom jeziku malo došao obrnutim redoslijedom. Rečeno je Iyake na'budu ve iyake nesta'in, a inače bi se u klasičnom izražavanju izrazili obrnuto. Mufesiri kažu da je to zbog toga što je u ovom ajetu prvo spomenut Allah dželešanu, samo tebe, jer ovaj dio govori o Allahu dželešanu, a onda je spomenut na'budu, odnosno onda su spomenuta djela njegovih robova i inače običaj u tom vrhunskom stilu ili izražavanju u arapskom jeziku jeste da se prvo spominje ono što je najvažnije, a tek ono što je manje važno. Znači, uvijek u našim životima najvažniji je Allah dželešanu, a nakon toga dolazimo mi, jer u odnosu na njega smo i beznačajni i ništavni i mi smo njegovi robovi i ništa više od toga. Ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. Ovdje je upotrijebljena množina, uputi nas. Nije rečeno uputi mene na pravi put, nego uputi nas, što također ima svoje određene poruke. Mi vjernici obavljamo namaz, ili trebalo bi da obavljamo namaz zajedno, ne sami. Pa s obzirom da nismo sami, s obzirom da smo sa ostalim vjernicima tu, kažemo u množini. Također ovaj nas ajet upućuje na to da kada spominjemo u množini, mi u stvari pokazujemo brigu za ostale muslimane i vjernike. Molimo i za njih svaki dan, znači 40 puta mi u svojim dovama mislimo na ostale vjernike. Ovaj imperativ u dovi ihdina je došlo od glagola heda jehdi ili hedi, uputa, a opet njeno osnovno značenje ovog glagola u arapskom jeziku je čežnja ili težnja. U stvari, učini da težimo ka pravom putu. Jer mi ne znamo nikad jesmo li na pravom putu ili nismo, dok nam to Allah dželešanu ne potvrdi na sudnjem danu, da li smo bili ili nismo bili. Međutim, mi molimo Allaha dželešanu da težimo, da uvijek težimo ka istini, da uvijek težimo ka onome što je ispravno i što se zove pravi put. Mustaqim je put koji nema nikakve krivine. To je pravi put, pravac u kojem vjernik kada ga slijedi, kada njime korača, ne ide ni lijevo ni desno, nego ide tim putem. U sljedećem ajetu se ponovo ponavlja riječ put. Sirat alladhina en'amta alejhim. Znači, ihdina sirat al mustaqim, uputi nas na pravi put, pa onda opet u narednom ajetu se spominje put. Učenjaci vele da je razlog tome da se iskaže želja onoga koji uči dovu, da mu Allah dželešanu dadne taj pravi put, jer kada ponavljamo nešto više puta, mi u stvari izražavamo svoju želju da se to stvarno i uistinu desi.
Sirat alladhine en'amte alejhim, na put onih kojima si blagodati svoje darovao. Obrazloženje ili objašnjenje o kakvim blagodatima se radi i u stvari ko su ti kojima je Allah dželešanu darovao svoje blagodati nalazimo u drugom ajetu, jednom od ajeta sure An-Nisa, gdje Allah dželešanu veli estaizu billah وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Ako bude pokoran Allahu i poslaniku, on će biti u društvu onih kojima je Allah dželešanuhu blagodati svoje darovao. Pa onda Allah dželešanuhu nabraja, znači po prioritetima ili po stepenima one kojima je darovao svoje blagodati, a to su vjerovjesnici, siddiqin, prema mišljenju mufesira, to je ulema, šehidi i na kraju dobri ljudi. Znači, Allah dželešanuhu u ovom ajetu pobrojava one kojima je darovao svoje blagodati. Da se lahko zaključiti da su blagodati kojima je Allah dželešanuhu obasuo ove kategorije ljudi u stvari uputa i pravi put. To su blagodati koje su važne i bitne. Sve ostalo se uopšte ne spominje kao blagodat, odnosno oni koji nisu na pravom putu i koji ne slijede istinu, bez obzira što imaju ili posjeduju ili što uživaju od dunjalučkih dobara, to se u stvari ne smatra blagodatima. To u stvari, ukoliko nije oplemenjeno sa pravim putem i slijedjenjem istine, taj imetak ili ta uživanja i sve ostalo što običan svijet ili oni koji nisu shvatili suštinu života na ovom svijetu naziva blagodati, u stvari može biti samo kazna ili prokletstvo koje su dobili da povećaju propast na ovom svijetu. Znači, kod Allaha dželešanuhu je istinska blagodat, jedina istinska blagodat u stvari slijeđenje pravog puta, odnosno ispovijedanje vjere Islama. Gajril magdubi alejhim veleddalin, a ne na put oni na koje si se rasrdio, niti oni koji su zalutali. Konkretno objašnjenje na šta se ovdje odnosi ili na koga se misli u ovim ajetima govori predajanje Adija ibn Hatima radijallahu anhu, u kojem stoji da je Allahu poslanik alejhi selam kazao da se ovdje ovaj ajet konkretno odnosi na Jevreje ili na kršćane. Zbog čega? Zbog toga što su prvi znali istinu, ali je nisu slijedili, a drugi nisu imali znanje pa su skrenuli sa pravoga puta. Međutim, u općenitom značenju ovih ajeta oni se odnose na sve one koji tako postupaju. Odnosno, svi oni koji znaju šta je pravi put, a ne slijede ga, na njih se odnosi ovaj ajet da će se Allah dželešanu rasrditi na njih, a oni koji žive u neznanju i ne žele da tminu neznanja ugase sa svjetlom znanja i obrazovanja, oni će u stvari biti od onih koji su zalutali. Kada se u kontekstu Allaha dželešanuhu spomene srdžba, to u stvari znači da Allah dželešanuhu takve želi kazniti zbog grijeha koje su učinili. To je značenje ovo, Allah dželešanuhu se rasrdio na njih, to jest Allah dželešanuhu će ih kazniti zbog grijeha koje su učinili. A dalalet označava skretanje sa pravog puta, odnosno odnosi se na dvije situacije. Kada neko izgubi ili ne posjeduje prave namjere prilikom činjenja djela, on je zalutao. To se odnosi na situaciju kada neko čini dobra djela, ali sa lošim namjerama on je u zabludi. Isto tako odnosi se na onoga koji je skrenuo sa pravog puta u smislu da ne slijedi istinu. Ja molim Allah dželešanu da nas učini onima koji slijede pravi put, da nas učini od onih koji će biti sa onima kojima je Allah dželešanu svoje blagodati podario i da nas učini od onih koji svakodnevno razmišljaju i promišljaju o značenjima ajeta koje nam je objavio.